Firma je pokrenuta kao Shimo Trade, dakle sa naglaskom na trgovinsku delatnost. Uvidjevši da smo u stanju da snabdevamo naše kupce, odlučili smo da nećemo samo otkupljene proizvode prodavati, nego ćemo otpočeti i vlastitu proizvodnju. Kada smo se upoznali sa kompanijom Vendo, više puta smo bili kod njih, na prezentaciji mašina, rada na mašinama, da bi nas oni čak odveli i u kompanije u kojima se koriste njihove mašine. U odnosu na tehniku i tehnologiju koju smo mi tada posjedovali, mašine koje smo vidjeli predstavljale su jedno malo čudo za nas u tom smislu. Kompanija Shimo Trade bavi se proizvodnjom i prodajom industrijskog osvjetljenja, prvenstveno dobijeno tehnologijom tankih ploča. Mašine koje nabavimo od kompanije Vendo također nam i održava Vendo kompanija, njihovi serviseri. Osim toga, prilikom prispeća novog saradnika u našu kompaniju, Vendo kompanija je ta koja vrši obuku zaposlenih, da bi se sam posao, ali i mogućnosti mašine iskoristile na pravi i efikasan način. Prva kupljena mašina bile su Makaze Zelim. To je bila mašina od 2500, pre koje smo posjedovali samo mašinu od 2000 cm širine. Nakon toga smo kupili Upkant presu, a nakon toga CNC mašine za probijanje, koje smo kupili 3 komada. Način rada ovih mašina dovodio je do izvanrednih rezultata u odnosu na prethodne načine obrade. Posle ovih mašina od kompanije Vendo smo kupili lasere, što je bila ogromna pomoć u proizvodnji, te smo nakon toga na skoro pa svake 2 godine vršili nabavku neke mašine. Sada posjedujemo najnovije 4 ovakve mašine, lasera. Oni rade bez prestanka u 2 smene. Sve prethodno razlog je što smo i najskoriju nabavku vršili od kompanije Vendo. Nadalje ćemo održati ovaj dobar odnos koji traje evo već 15 godina. Zahvalni smo Shimo Trade kompaniji što nam je dala šansu, a zatim i poverenje. Mogu da kažem slobodno da smo radili na ovom odnosu poverenja koje smo od njih zaslužili. Dokaz su isporučene mašine za našeg partnera u prethodnih 15 godina. Nadamo se da će se broj mašina koje nabavljaju kod nas samo povećavati i da će nam poklanjati poverenje kao i do sada u slučaju kupovina mašina, čime ćemo se, nadamo se, uspeti da doprinesemo da Shimo Trade bude još konkurentniji i uspešniji na domaćem, ali i inostranom tržištu.